U centru za obuku kopnene vojske garnizona Požarevac održana je združena pokazna vežba pripadnika vatrogasno-spasilačkog bataljona Požarevac i pripadnika Vojske Srbije. Cilj vežbe je edukacija pripadnika Vojske Srbije i da se u što realnijim uslovima uz poštovanje svih propisanih pravila demonstrira kako u vanrednim situacijama treba da deluju operativne jedinice. A o samoj vežbi čuli smo nešto više od kapetana Dragana Tripkovića, referenta za zaštitu resursa u centru za obuku kopnene vojske Požarevac, kao i od Bojana Mitića, šefa smene spasilačko-vatrogasne jedinice Požarevac. Pa evo, kod svedoci ste bili danas realizaciji pokazne vježbe zajedno sa licima iz odeljenja za vanredne situacije policijske uprave Požarevac, gdje smo kroz tri segmenta sagledali radnje i postupci što naše van formacijske vatrogasne ekipe i centra, kako i jedinica iz odeljenja za vanredne situacije, gdje smo realizovali i prikazali licima iz centra za obuku kopnene vojske način i postupke prilik evakuacije i ukazivanje prve pomoći povređenih lica iz motornog vozila. U drugom segmentu smo vidjeli reakciju naše vatrogasne ekipe koja je ugasila to isto motorno vozilo koje se samo zapalilo i u trećem segmentu vidjeli ste evakuaciju iz objekta za smještaj ljudstva na dva načina i to na vazdušnom jastuku i pomoću vatrogasnih merdevina koje smo ovdje montirali striktno iza vas. Možemo zaključiti da je vežba uspješno obavljena? Naravno, uspješno. Kao što vidite, evakuisana su lica, ugašeno je motorno vozilo, evakuisana su lica iz stambenog objekta, tako da možemo reći da je u potpunosti vježba u saradnji s dugogodišnjim našim prijateljima iz odjeljenjima za vanredne situacije Policijske uprave Požarevac uspješno realizovana. Vatrogasno-spasilačka jedinica Požarevac je, kao što je kolega iz Vojske Srbije rekao, već dugi niz godina sarađuje na ovakvim vežbama sa pripadnicima Vojske Srbije, tako da smo ovog puta uzeli učešće u tehničkoj intervenciji koja se dogodila na saobraćajnom sredstvu, gdje je vršena evakuacija dva lica koja su se nalazila u tom vozilu pomoću naših hidrauličkih alata sa kojima mi svakodnevno radimo na ovakvu vrsti intervencija.